Javno komunalno preduzeće Novosadska toplana započelo je radove na vrelovodnom priključku za objekat na broju 31 u Dalmatinskoj ulici. Zbog ovih radova, biciklistički i pešački saobraćaj odvijaće se prema postavljenoj signalizaciji. Gradska uprava za saobraćaj i puteve donela je rješenje da tokom izvođenja ovih radova privremeno budu zauzete pešačka i biciklistička staza na bulevaru Patrijarha Pavla naspram novoizgrađenog objekta u Dalmatinskoj ulici. Izmena režima saobraćaja važiće do 18. decembra, kažu u Novosadskoj toplani, gde ističu da ovi radovi neće uticati na kvalitet isporuke toplotne energije za grejanje.